počeo trodnevni naučni projekat studija suhozida na Jegorovom putu. Svaka novo izgrađena stambena zgrada snižava vrijednost hotelskih i apartmanskih kapaciteta, ocjenjeno na panelu Aktuelni problem u razvoju turizma na lokalnom nivou. U Budvanskom domu zdravlja tokom vikenda će biti organizovani dodatni termini za vakcinaciju protiv morbila, zaoški i rubeole, kao i humanog papiloma virusa. Sjutra nas očekuje toplo i djelimično sunčano vrijeme, ipak moguća slaba kiša. Dobro večer, uvaženi gledaoci, pratite Polis. Danas je predata prva izborna lista za predstojeće lokalne izbore koji se u Budvi održavaju 26. maja. Predsjednik opštinske izborne komisije Đorđe Vujević pojasnio je proceduru koja slijedi do verifikacije predatih lista. Kakve su procedure? Predata je jedna izborna lista, u najavi su još predaje za dvije i do kada mogu da se predaju? Evo, danas smo primili izborni materijal vezano za ove izbore. Građanska inicijativa dr. Božidar Vujičić predao je dokumentaciju. Opštinska izborna komisija je napravila zapisnik o primopredaji materijala i sada mi odrađujemo posao, odnosno provjeravamo sve podatke od birača koji su dali podršku do uopšte sve dokumentacije. Rok za taj završetak posla je 48 časova, nakon čega mi donosimo rešenje o prihvatanju ili neprihvatanju kandidature. Do kada predstavnici političkih partija moraju da predaju izborne liste? Do kog datuma? Krajnji rok za podnošenje kandidatura, odnosno inicijative za učešće na ovim izborima je 30. april u 24 časa. Kakve su još procedure? Šta je za očekivati? Kakve najave imate? Pa, to je određeno već sve kalendarom izbornih aktivnosti. Mi imamo najave ovih dva dana, sutra predaje jedna politička grupacija, u ponedjeljak još jedna, to je ono što se najavili, a mislim da će u ponedjeljak i utorak otprilike svi da predaju koji žele po nezvaničnim nekim saznanjima. Na izborima će učestvovati osam partija, koalicija ili grupe građana. Da. I koliko je članova opštinske izborne komisije? Pred vama je složen posao svakako? Mi sada radimo u stalnom sazivu, stalni saziv broji 5 članova i sekretara. Čim se prihvate kandidature ostalih političkih subjekata koji će da učestvuju na izborima, oni će imati pravo na svoga člana u opštinskoj izbornoj komisiji u proširenom sastavu, tako da će nas biti više u samom radu. Što se nas tiče, ovo je sasvim jedan redovan i normalan proces i nadam se da će do kraja izbora ostati tako da se u redu da bude. Vlada Crne Gore je na današnjoj sjednici odlučila da radnicima instituta Simo Milošević uplati jednokratnu pomoć od 1,13 miliona eura, saznaje portal Pobjeda. To je bio uslov zaposlenih u institutu koji su ranije najavljeni štrajkove odložili do danas, do kada su dali rok vladi da uplati pomoć. Pomoć će biti isplaćena posredstvom reprezentativnog sindikata. Vlada je odluku o jednokratnoj pomoći donijela na predlog Ministarstva rada i socijalnog staranja, a Ministarstvo prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine završilo je procjenu imovine instituta Igalo i plan spašavanja bi uskoro trebalo da se nađe pred Agencijom za zaštitu konkurencije, čije bi odobrenje omogućilo uplatu 10 miliona eura toj ustanovi. Vlada je nedavno odlučila da formira ekspertsku komisiju koja će tražiti rješenja za izlazak iz krize i pozicioniranje instituta na tržištu. Odobrila je i povećanje usluga prema fondovskim osiguranicima. 10%. Vlada je na današnjoj sjednici usvojila i program za razvoj i promociju zanatstva za 2024. godinu. Programom će se omogućiti poslovanje zanatlija uz lakši pristup nabavci potrebne opreme i alata za obavljanje djelatnosti, čime će se doprinijeti afirmaciji zanatske djelatnosti, promociji crnogorskih zanata, kao i povećanje prepoznatljivosti njihovih proizvoda i usluga. Ukupan budžet za realizaciju programa iznosi 200.000 eura, a realizacija istih ostvaruje se kroz dvije komponente. Odobrena podrška za zanatlije registrovane do kraja
kraja 2023. godine može pokrivati do 70% opravdanih troškova, odnosno do 12.000 eura bez PDV-a i odobrena podrška za novo registrovane zanatlije u toku 2024. godine može pokrivati do 50% opravdanih troškova, odnosno do 6.000 eura bez PDV-a. Također, program definiše dodatne podsticaje za zanatlije registrovane u lokalnim samoupravama. Projekat Putevima tradicije, studija suhozida na Jegorovom putu, koji zajednički implementiraju opština Budva, manastir Praskvica i NVO Društvo za kulturni razvoj Bauo, počeo je danas. Projekat će se realizovati u naredna dva dana na nekoliko lokaliteta na teritoriji naše opštine. Jelena Lazić, inicijatorka projekta Putevima tradicije, studija suhozida na Jegorovom putu i predsjednica organizacionog odbora. Inače, ona je aktualna glavna gradska arhitektica opštine Budva. Potaknuta idejnim rješenjima koje se predaju vezano za ruralno zaleđe Budve, gdje se uporno trudim da te kuće stvarno liče na nekadašnje paštrovske kuće. Negdje sam primetila da su okućnice tih kuća u idejnim rješenjima rađene dosta moderno i da je negdje zaboravljena tehnika izgradnje suhozida, tako da je ovo početak primjene suhozidne tehnike u uređenju okućnica prvo Paštrovske gore, a kasnije i šire ruralnog zaleđa Budve. Ovaj projekat je prilika da zajedno istražimo, raspravimo i promovišemo važnost očuvanja suhozidne tehnike, drevne metode gradnje koja suštinski predstavlja tehniku zidanja kamenom bez upotrebe veziva, kazala je Lazić. A Željko Starčević iz Agencije za razvoj i zaštitu Orjena Herceg Novi objašnjava. On možda danas nije konkurentan u onom građevinskom smislu, da li je jeftinije praviti suhozid ili je jeftinije praviti betonski zid, svi znamo šta je jeftinije, ali ako gledamo i tradiciju pa i ekologiju, suhozid ima velike prednosti u odnosu na beton. Evo recimo sa ekološkog stanovišta, beton je veliki zagađivač. Prilikom proizvodnje cementa se troši velika količina kiseonika, proizvodi ugljen dioksid, tako da i već i u tom pogledu, a da ne kažem za otpad koji se stvara kad tad betonski zid trebate ukloniti. Da bi njega uklonili, to je već veliki posao, dok suvomeđu ili suhozid, svejedno, kad hoćete da prezidate, to je praktično bez gubitaka. Cilj projekta je da podstaknemo dijalog i saradnju između stručnjaka, istraživača, praktičara, lokalnih zajednica i donositelja odluka kako bismo zajedno radili na očuvanju suhozidne tehnike. O cilju projekta govori Dušan Medin, izvršni direktor Društva za kulturni razvoj Bauo iz Petrovca. Ovaj projekat Putevima tradicije, studija suhozida na Jegorovom putu je zapravo inicijativa službe glavnog gradskog arhitekte opštine Budva, konkretno gospođe Jelene Lazić, koja je tu ideju pokrenula sa željom da se nekako u našem gradu, ali rekao bih i šire, suhozid sve više prepozna i da dobije neku vrstu konačnici institucionalne zaštite u vidu neke inicijative koja će biti upućena nadležnim institucijama, konkretno Upravi zaštitu kulturnih dobara, kako bi se i onaj materijalni dio, a to su same te suvomeđe, ono što je tehnika, što je konkretna gradnja na terenu, ali s druge strane i ono nematerijalno što je tehnika izrade i znanja i vještine, dakle, iniciralo da dobije zaštitu, time i veću prepoznatljivost, a konačno i nekako da lokalna zajednica o tome se bolje upozna i sutra može bolje i da brine. U današnjem svijetu simbolika kamena u graditeljstvu može se interpretirati na različite načine, ali njegova vrijednost i značaj kao temeljnog materijala u kulturnom identitetu ostaju nepromijenjeni. U crnogorskim domovima zdravlja za vikend će biti organizovani dodatni termini za vakcinaciju protiv morbila, zauški rubele kao i humanog papiloma virusa, saopštili su iz Instituta za javno zdravlje. Iste zdravstvene ustanove su pozvali roditelje čija djeca nisu vakcinisana da ih dovedu na vakcinaciju u predviđenim terminima, radnim danima, kao i u dodatnim terminima tokom subote i nedjelje. Zbog opasnosti od nastanka epidemije, prioritet je vakcinacija protiv morbila, zauški i rubele, kaže se u saopštenju. We'll be right back.
Svaka novoizgrađena zgrada snižava vrijednost hotelskih i apartmanskih kapaciteta, pa je danas promet u marketima veći nego u najvećoj hotelskoj kompaniji na Budvanskoj rivijeri. Ocjenjeno je na panelu aktualni problem u razvoju turizma na lokalnom nivou. Plan upravljanja destinacijom postao je obavezujući dokument za mnoge razvijene turističke zemlje. Crna Gora treba pažljivo da upravlja razvojem turističke smještajne ponude kroz izgradnju novih i unapređenje kvaliteta postojećih smještajnih kapaciteta na način da se prioritet daje održivom razvoju smještajnih kapaciteta koji kreira najveće koristi za ekonomiju kako sa aspekta prihoda tako i zaposlenosti, navedeno je u aktualnoj strategiji razvoja turizma Crne Gore. Međutim, situacija na terenu je drugačija, tvrdi ekspert za marketing u turizmu Velibor Zolak. Pratim istovremeno Hrvatsku. Donijeli su novi zakon o turizmu. Taj zakon predviđa da svaka turistička destinacija mora donijeti plan upravljanja destinacijom, između ostalog, u kojem definiše nosivi kapacitet destinacije. Utvrđuje se maksimalni broj gostiju koji može biti prisutan tu u destinaciji. Prosto nevjerojatno, znači to je tu da bacimo kamen, a mi ovdje ništa ne radimo po nijednom tom pitanju, nego i dalje idemo naprijed. Ja svaki put kad prođem kroz Budvu živio, ja se nerviram, uvijek nova zgrada kreće, uvijek novi soliter kreće. A pazite, svaka nova zgrada, svaka nova soba ruši vrijednost postojećih kapaciteta, sniža njegovu vrijednost. Ja ne znam da li smo mi, o čemu se tu radi, ali svaki novo izgrađeni stambena zgrada ruši vašu cijenu vaših hotelskih soba ili bilo koji drugi privatni soba. Profesor dr. Ivo Armenko ističe da je to razlog što supermarketi imaju veći promet od hotelskih kompanija. Znatno veći promet od Budvanske rivijere, koja je veliko preduzeće. Još uvijek bila je veća, ali je ona još uvijek velika. Ona pravi, pa prema zadnjim informacijama koje ima, oko 50% više promet nego Budvanska rivijera. Samo jedna samoposluga. A prebroj samoposluge po Budvi i vidi gdje smo. Šta nam je razvoj donio? I gdje se turizam našao u našem razvoju? Da turizam u tom ukupnom prometu koji se dešava od tog stanovništva, mi smo gradili objekte za stanovništvo, neko novo, nije za biznis, za turizam. Ja? Turizam učestvuje 10%, možete, znaš. A to je nešto što ne može da se vidi u nijednom dokumentu, što ne može da se pretpostavi i što ne trpi nikakvu priču ni upoređenje više. Ko se bavi analizom cijena u turizmu crnogorskom? Niko. Armenko je mišljenja da su cijene smještajnih kapaciteta u Budvi bile skuplje prije dvije decenije nego danas, a cijena hotelske sobe u Dubrovniku danas iznosi 400 eura, a u Budvi svega 100. Povodom održavanja 21. Međunarodnog budvanskog karnevala u periodu od ponedjeljka 29. aprila do srijede 1. maja, turistička organizacija opštine Budva je dobila rješenje od opštine Budva o produžetku emitovanja muzike na otvorenom do 2 sata iza ponoći, saopšteno je iz Toba. Kako ističu budvanski ugostitelji koji žele da produže radno vrijeme u svojim ugostiteljskim objektima do 2 sata iza ponoći, također su u obavezi da podnesu zahtjev opštini Budva Sekretarijatu za privredu radi pribavljanja rješenja o produžetku muzike u samom ugostiteljskom objektu. Od 27. aprila do 2. maja bit će na snazi novi režim saobraćaja kako bi se smanjile gužve u gradu. Iz parking servisa podsjećaju da od srijede 1. maja više neće biti aktualan zimski, već ljetni cjenovnik parking usluga. Tokom nastupajućih praznika kao i Međunarodnog budvanskog karnevala, saobraćaj će biti obustavljen od hotela Trekane do Starog grada. U susret prvomajskim praznicima s jedne strane i sa druge strane, ako pomenemo budvanski karneval 21. po redu, u dogovoru sa predstavnicima opštine, turističkom organizacijom Budva, na određenim sastancima uspjeli smo na neki način da pozicioniramo svoje aktivnosti u skladu sa odgovarajućim, rekla bih, dešavanjima u Budvi. To znači da ćemo
uvesti odgovarajući režim saobraćaja kada su u pitanju odgovarajući dani, a evo ako uzmemo u obzir tu, rekla bih, glavnu i veliku povorku koja će krenuti, dakle ja mislim 27. aprila, onda u prilog tome radit ćemo na zatvaranju saobraćaja od tri kane pa sve do zone Starog grada, s tim da ćemo otvoriti rampu Starog grada za potrebe karnevala i samim tim, dakle na svoj adekvatan način, uz saradnju sa komunalnom policijom prije svega i PAUK službom, uspjeti da pružimo odgovarajući red. Ljetni cjenovnik parking servisa primjenjivaće se od 1. maja. Cijene usluga parkinga zavisit će od lokacije i doba dana. Dakle, ono što je najbitnije jeste da je cjenovnik aktuelni u funkciji onaj koji smo mi uveli 2017. godine i samim tim, dakle, cijene zaista nisu drastično veće u odnosu na zimski period, a to znači da imamo cijene na određenim parkiralištima koje se kreće od 0,60 centi kako jeste parkiralište kod pošte, a ona najskuplja parkiralište i dalje ostaju parkiralište JAT i Zeta Film i na njima za dnevno parkiranje naši gosti, sugrađani, izdvajaju 1,50 €. Od 19. februara parking servis Budva uslugu parkiranja ponudio je na novih 150 parking mjesta u okviru parkirališta Novi kružni tok u naselju Boljačin Do. NVO Sačuvajmo život organizuje psihološku tribinu koja će se održati u petak 26. aprila u sali Skupštine opštine Budva od 18. sati. Predavači na tribini, antistigmatizacija oboljelih od demencije i članova njihovih porodica, bit će specijalista psihijatrije dr. Jovo Đedović, novinarka Dušica Vugdilić, specijalista psihijatrije i psihoanalitičar dr. Srđo Zlopaša, sportista i aktivista Luka Vučković i direktorica i osnivač NVO Futura, organizacije za Alzheimerovu bolest i direktorica Dnevnog centra za osobe sa demencijom u Nikšić Alma Orahovac. Sara Bulatović, učenica Srednje mešovite škole Danilo Kiš iz Budve, osvojila je prvo mjesto na takmičenju u besjedništvu kojim je obilježen Dan retorike na univerzitetu juče u amfiteatru Univerziteta Donja Gorica. Na takmičenju učestvovalo 12 crnogorskih škola. Nagrada za prvo mjesto uključuje novčanu nagradu iznosu od 200 eura, diplomu, knjigu kao i poziv za učešće u akreditovanim programima usavršavanja Univerziteta Donja Gorica. A u ponedjeljak 29. aprila opština Budva će se prisjetiti jedne od najvećih pomorskih tragedija koje su ikada pogodile njenu teritoriju. Sa početkom u 12 sati u sali Skupštine opštine Budva održat će se događaj povodom obilježavanja 75 godina od nesreće koja je ostavila trajni trag u istoriji Budve, saopštenoj službe predsjednika opštine. Publici je danas u Modernoj galeriji Jovo Ivanović u Starom gradu predstavljen više puta nagrađivan roman Srpsko srce Johanovo autora Veselina Đaletovića u organizaciji NVO Serdar. Nevladina organizacija Serdar u saradnji sa piscem Veselinom Đaletovićem večeras je predstavila u Modernoj galeriji Jovo Ivanović više puta nagrađivan roman Srpsko srce Johanovo. Nevladina organizacija Serdar i u 2024. godinu nastavlja sa nizom kvalitetnih književnih večeri. Večeras je sa nama bio Veselin Đaletović ispred izdavačke kuće Poeta. O samome dijelu gospodin Đaletović vam je i kazao. Ovo je premijerno prikazivanje i premijerna promocija knjige Srpsko srce Johanovo. Knjiga Srpsko srce Johanova Veselina Đaletovića nastala je po istinitom događaju. Ovo je priča o srpskoj porodici, jedinoj preostaloj u selu, gotovo iskorijenjenoj. Priča o Njemcu Johanu koji nosi srce Srbina, kidnapovanog na Kosovu i Metohiji 1999. godine. Pisac je Johana upoznao 2004. godine na razvalinama srpskog groblja u jednom kosovskom selu i tako saznao za nevjerovatnu priču. Knjiga napisana po istinitom događaju. Nastala je kao produkt susreta Nemca i čovjeka koji nosi srce Srbina i razgovora sa njim koji sam ja obavio. Priča koja je proizvela tako veliki bol u meni da sam poemu od 5 stranica A4 formata napisao za 2 sata. I dan danas se pitam da li je to moguće, da li sam to ja napisao ili mi je neko diktirao. Jednostavno, njegova priča je prouzrokovala u meni tako veliki bol. On mi je rekao da kada je došao na Kosovo i Metohiju,
da ostavi novac porodici čovjeka čije nosi, saznao je ko je taj stradalnik, nije znao da je bio kidnapovan, nije imao te informacije i on kaže da je tom prilikom video sina čovjeka čije srce nosi. I kaže da je taj susret bio takav da kada mu je mali prišao na metar od njega, da su šavovi od operacije htjeli da popuci. Da li je srce prepoznalo sina, da li je to njegova autosugestija, to nikada nećemo saznati, ali od tog momenta on dolazi često na prostore Kosova i Metohije da vidi tog mališana, a kada je majka dečaka izvršila samoubistvo, on kaže da je osjetio neobjašnjiv poriv da mora da usvoji to dete. I dok to nije uradio, nije mogao da se smiri i samo zahvaljujući tom mališanu je ispričao tu priču koju nikad ne bi saznali, ali kažem, žanska promisa otvara sva vrata. Od pomenute priče prvo je nastala poema, međutim mnogo ljudi koji su čuli poemu insistirali su da autor te gorke stihove pretoči u roman, što je on i uradio 2009. godine, a sada se po njoj snima i film. Ženski odbojkaški klub Budva u subotu 27. aprila u 18 sati dočekuje ekipu Rudara iz Pljevalja u Mediteranskom sportskom centru. Pobjednik će se kvalifikovati za Superligu, a odbojkašice Budve očekuju podršku svoje publike. Odbojkaši Budve osvojili su novu duplu krunu na domaćoj sceni, pošto su nakon kupa u Bijelom polju osvojili i EPCG Superligu pobjedom u četvrtoj utakmici u Morači protiv Budućnost Voleja 3-1. Odbojkaši Budve osvojili su novu duplu krunu na domaćoj sceni pošto su nakon kupa u Bijelom polju osvojili i Superligu. Budva je u Podgorici završila finalnu seriju protiv Budućnosti sa ukupno 3-1 u pobjedama. Izabranici Miljana Boškovića su u Podgorici slavili 3-1, pa je Budva tako vezala i 6 zastupnih naslova prvaka Crne Gore. Najbolji u pobjedničkoj ekipi bili su Minica 22 poena, Radunovica 19 i Hadži Salilović sa 13 poena. Kod Plavi Delić je 16 puta poentirao. Prvi utisci posle završenog finala, naravno posle ovakvih poraza od 3-1 u partijama za ekipu Budve, naravno da se osjećam razočaran, međutim sa druge strane mogu da budem zadovoljan sa sezonom gdje je dosta mladih igrača napredovalo, gdje je prikazano crnogorskoj publici da imamo dobre mlade igrače na koje možemo da računamo u narednim godinama. Što je u suštini trenutno i cilj našeg kluba, mi ćemo nastaviti da radimo, zato što definitivno ovo se vidi da donosi dobre rezultate za crnogorsku odbojku, tako da ovo samo može da bude jedan dobar motiv za nastavak u našem radu. Evo večeras prvi trofej i kao što sam i rekao ove godine i sve broj jedan, naravno čestitao bi ekipi Budućnosti na dobroj i pruženoj partiji, mojim igračima. Čestitam stvarno na velikoj borbi i želji za ovim trofejem i nadam se da nećemo zaustaviti se na ovome, nego da ćemo i sljedeće godine pružiti još bolje partije. Selektor muške rukometne reprezentacije Crne Gore Vlado Šololo odredio je spisak od 18 igrača za predstojeći baraž za svjetsko prvenstvo. Laović u baražu igrati protiv Italije, prvi meč je 9. maja u Konversanu, dok je 3 dana kasnije revanš u Morači. Okusnici učine igrači koji su nastupili na posljednjem velikom takmičenju Euro 2024. u Njemačkoj u januaru, dok bi Filip Krivokapić i Milorad Bakić mogli da dobiju priliku za debi u A-timu i na zvaničnim utakmicama nakon što su u martu nastupili u prijateljskim duelima protiv Gruzije u Podgorici. Crna Gora će u baražu protiv Italije pokušati da drugi put uzastupno, ukupno treći put, izbori plasmana šampionat svijeta nakon učešća na prvenstvima 2013. i 2023. godine. Na spisku su golmani Nebojša Simić, Nikola Matović i Hari Šuljević, krila Miloš Vujović, Aleksandar Bakić, Mirko Radović i Luka Radović, pivoti Vuk Lazović, Nemanja Grbović i Miodrag Ćorsović, bekovi Arsenije Dragašević, Milorad Bakić, Vuko Borozan, Vasilije Kaluđerović, Radojica Čepić, Filip Krivokapić, Branko Vujović i Stefan Čavor. Svjetsko prvenstvo se 2025. godine održava u Hrvatskoj, Danskoj i Norveškoj.
Petrovac će od 25. oktobra do 4. novembra biti domaćin trećeg IPSA svjetskog pojedinačnog prvenstva u šahu za osobe bez i sa smetnjama vida, saopšteno iz Paraolimpijskog komiteta. Međunarodna federacija sporta za osobe oštećenog vida je posle uspješne organizacije Evropskog golbal prvenstva A grupe prošlog decembra u Podgorici povjerila POK-u još jedno veliko i značajno međunarodno takmičenje. Takmičenje u Petrovcu okupit će više od 100 najboljih svjetskih igrača i igračica. Sutra nas očekuje toplo i djelimično sunčano vrijeme, opširnije o vremenu u nastavku. U petak u većem dijelu Evrope očekuje se kiša, na jugu, istoku kontinenta i pljuskovi sa grmljavinom, a na planinama snijeg. Najhladnije bit će u oblasti Baltika, maksimalna temperatura oko 5 stepeni, a najtoplije na jugu Grčke, temperatura preko 25 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu petak sunčanije i toplije, poslije podne u centralnim i zapadnim predjelima uz lokalne pljuskove sa grmljavinom. Maksimalna temperatura od 14 do 22 stepena, na jugu Grčke do 25 stepeni. U Crnoj Gori u petak ujutru suvo, na sjeveru zmaglo i mraz. Tokom dana bit će promjenljivo oblačno, poslije podne i pred kraj dana ponegdje sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Vjetar slab promjenljivog smjera, jutarnja temperatura od minus 4 do 4, na jugu do 10 stepeni, maksimalna dnevna od 10 do 16, na jugu do 20 stepeni. Vjetar na otvorenom moru sjeverozapadni, uz obalu u jutarnjim satima sjeveroistočni, tokom dana zapadnih smjerova 4 do 16, tokom prvog dijela dana na otvorenom do 20 čvorova. Krajem dana i tokom noći vjetar uglavnom slab i promjenljiv, a krajem prognostičkog perioda jugozapadni i jugoistočni 6 do 16 čvorova. More 2, ponegdje 3, vidljivost 10 do 20 km. Na sjeveru promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, od sredine dana slaba kiša, vjetar slab do umjeren južnih smjerova, minimalna temperatura od minus 4 do 4, maksimalna dnevna od 10 do 16 stepeni. U Budvi sutra prije podne pretežno sunčano, popodne umjereno oblačno, duvaće slab jugozapadni vjetar, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 14 stepeni. Pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje u Budvi narednih dana. Podsjetimo se tema današnjeg Polisa. Počeo trodnevni naučni projekat studija suhozida na Jegorovom putu. Svaka novo izgrađena stambena zgrada snižava vrijednost hotelskih i apartmanskih kapaciteta. Ocijenjeno na panelu aktuelni problem u razvoju turizma na lokalnom nivou. U Budvanskom domu zdravlja tokom vikenda će biti organizovani dodatni termini za vakcinaciju protiv morbila, zauški i rubeole, kao i humanog papiloma virusa. Sjutra nas očekuje toplo i djelimično sunčano vrijeme, ipak moguća slaba kiša. Uvaženi gledalci, bio je još jedan Polis. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.